Bilo da se radi o poslu, edukaciji, snabdijevanju, rekreaciji ili bilo koje drugoj aktivnosti, savremeni čovjek svakodnevno prelazi određene distance u gradu. Na koji način to obavlja zavisi upravo od udaljenosti određenog mjesta, šetnjom, vožnjom bicikla ili korištenjem nekog raspoloživog sredstva javnog prevoza. Suštinsku komponentu života u jednom gradu nesumnjivo predstavlja i transport, odnosno, kako se to često prikazuje, mogućnost kretanja od tačke A do tačke B. U ovoj emisiji Moj grad, moj dom mi ćemo stići od Konika do Tološa linijom 4. Koliko se dugo vozač u javnom prevozu? Pa evo, šesta godina već, ide. I da li se godinama broj putnika smanjuje ili povećava? Da li mislite da sve više ljudi vozi auto prije nego gradski prevozor? Pa dobro, to sve zavisi sad, ali ima ljudi koji koriste dosta gradski sad prevoz, mada je isto pojam ovija divlji taksista, to i utiče na gradski saobraćaj, ali opet ima putnika, ima. Gradski saobraćaj u Podgorici sadrži 27 linije, 11 gradskih i 16 prigradskih, ali taj broj ne zadovoljava potrebe glavnog grada. Kako bi se javni prevoz podigao na što veći nivo, odnosno prije svega obnovio vozni park koji je star oko 35 godina, napravljena je studija novog sistema gradskog transporta. Ona će se naći na javnoj raspravi u prvom kvartalu ove godine. Jedna od prvih mjera jeste integrisanje svih sistema i svih prevoznika u jedinstveni sistem i uvođenje jedinstvene elektronske karte koja će svim građanima omogućavati da koriste sve linije, znači i presjedanje, znači sa jednom voznom kartom. Predlažu se mjere koje se odnose na uvođenje novih linija i novih stajališta. Upravo ova studija predlaže da se uvedu tri nove linije: Konik, Zabilo, Zabilo Stara Zlatica i Stari aerodrom Tološi. Predlaže se mjere koje se odnose na smanjenje intervala saobraćanja autobusa, odnosno da taj interval ne bude između 15-16 minuta, nego da se on smanji kako bi normalno građani bili u mogućnosti da mnogo brže i mobilnije stižu do odredišta. U glavnom gradu vjeruju da će realizacija ovog projekta početi već u drugoj polovini godine. Međutim, većina ljudi koji koristi javni transport je uglavnom zadovoljna postojećim. Da li redovno koristiš gradski prevoz? Da. I zbog čega? Zato što je jeftinije ili zbog nekog drugog? Pa jeftinije nego autom da se ide i karta, isplati mi se jednostavno. Zato što je jeftiniji i bolji. Da li ste zadovoljni kako je organizovano? Jest. Da li koristite javni i gradski prevoz? Koristim. Da li ste zadovoljni kako je organizovano? Pa jest, dobro je, dosta dobro. Pa nisam baš zadovoljna, ali uvijek može bolje. Istraživanje pokazuje da čak 82% građana Podgorice koristi individualni prevoz, dok svega 18% koristi javni ili taksi usluge. Ja svojim autom putujem. A zbog čega? Najprije stigne do određenog mjesta. Taksi. Čega? Pa jeftino je podjednako kao javni prevoz, a efikasnije, brže i tako. Koristite li više javni prevoz ili taksi? Više taksi. Zbog čega? Pa ne znam, to što je gužo ovaj javni prevoz i taksi nekako brže i tako to. Taksi. Iz kog razloga?